U našem gradu ne postoji ni jedna ustanova i institucija koja brine o djeci i licima sa poteškoćama u razvoju nakon smrti njihovih roditelja. U hiljade razgovora koje sam imao s ovim divnim ljudima, shvatio sam da je to prioritet. Da je to nešto što mora da uradimo za ove roditelje i za njihovu djecu. Da jedna takva ustanova, institucija, kuća tog tipa rješava njihovu najveću brigu, mogu reći i noćnu moru. Šta nakon njih sa njihovom djecom? To je ključno pitanje. Najveći grad Republike Srpske nema tu ustanovu. Zato smo pokrenuli ovu humanu akciju broja 1414. Ja vas pozivam da nam se pridružite. Svi vi odgovorni, dobri, humani ljudi, sve ustanove, institucije lokalnog i republičkog nivoa, sve društveno odgovorne kompanije za ovu djecu i za ove roditelje s ljubavlju od Banja Luke. Pridružite nam se. Pozovi 1414. Budi dio akcije Banja Luka s ljubavlju.